nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našem teči rođen dan, rođen dan, rođen dan. Živeo, živeo i sreća nam bio. Živeo, živeo i sreća nam bio. Srećan rođen dan. Hvala, hvala. Nije nikom ovo priredio, samo ovi dvoje. Evo ga, srećan rođen dan. Srećan rođen dan, srećan rođen dan.